Decenijskim problemima preko 100 meštana u dva zaseoka mesne zajednice Stepanje doći će kraj nakon završetka radova na asfaltiranju dve deonice u ukupnoj dužini od 1000 metara. Predsjednik opštine Lajkovac Andrija Živković je naglasio da je ovo deo obećanja koje se ispunjavaju i u skladu sa programom održavanja lokalnih i nekategorisanih puteva. Sigurno nećemo stati na ovome. Ono sljedeće što bi trebalo da radimo u Stepanju u dogovoru sa članovima mesne zajednice iz Stepanja, planirano za 2019. godinu, jeste sigurno asfaltiranje dve nove deonice, to je puta za Popoviće i puta za Gujare, i sigurno ono što muči veći deo Stepanja jeste voda, i u dogovoru sa susjednom opštinom UB Stepanje će u narednom periodu biti priključena branu Stuborovni, odnosno na jedan deo, krak koji bude išao ka UB-u, tako da meštani Stepanja u narednom periodu mogu očekivati rješenje i tog problema. Naravno, u narednim godinama ono što je neophodno jeste i u dogovoru sa meštanima i u dogovoru sa parohijanom iz Stepanja, možda ćemo konačno i osnovnu školu koja se nalazi u blizini crkve u Stepanju rekonstruisati, jer spada u jednu od najstarijih škola u našoj opštini. Po rečima meštana, novi putevi su bili gotovo neprohodni, prepuni udarnih rupa. Pred zimski period novi asfalt je od posebnog značaja. Dugo smo ga čekali i sačekali smo ga na kraju i zahvaljivamo se u opštini Lajkovac na čelu sa predsjednikom Andrijom. Da nije njega bilo, sigurno ne bi ovo. Pogledajte dole, ja sam pusto, te su prokopavali, ovo su bile rupe. Kad sam pusto prokopavali, pa sam i sad pustio 60 kvadrata, ali sve to nezadovoljno. Svako žito ima kukolja i... Do kraja oktobra planirano je asfaltiranje ulica u mesnim zajednicama Ćelije i Vračević. Dve ulice u Lajkovcu, Vojislava Ilića i Lajkovačka pruga, također će dobiti novi asfalt, kao i ulica koja spaja Lajkovac i Jabučje. Do kraja oktobra to je preko 15 saobraćajnica.